ljubimo. Pređemo na pogledu i po tehnici. Mrleki na čelu ove trke, Pompea Fiore na drugoj poziciji, ali obilazi je Popmaster. Na četvrtoj poziciji Java Du, peta pozicija za Trevoka, potom Jergos. Trku vodi Vilmer Metlina, za vratom mu je Popmaster u kodika Fiore i Pompea Fiore napada Kastrate. Iznutra Vilmer Metlin. Polja Popmaster. Kroz polja Kraljičica, Pompea Fiore prvi korak opomene, također drugi treći, vjerovatno za Vilmer Metlin. Obilazi za Pompea Fiore. Ajmo Pompea! Koju Srbiju hoće? Srbiju koja se ne brani dok i seku. Žmuri i čuti dok i pale. Drugi po svojim merama kroje. Koji drugi kažu šta da seje i žanje. Šta od koga da kupuje, kome da prodaje. Za Srbiju koja zaboravlja sopstvenu decu.